Novajlija, ti ćeš sa njim. Po koji će mi kurac, on ne zna ni pušku napuniti. Baš dobro, ti ćeš da ga naučiš. Ovo moraš vidjeti. Šta je ovo, be? Jel naš? Otkud ja znam, ne pišem u nagačama. Zove komandira. Šta ćemo reći? A da si vidi... A naša sela nisu gorila, jel? Ko je pobio naše ljude? Ne znam. Tvoji, evo vidiš da su i na tebe pucali. Pa jebote, pucali su jer me nisu prepoznali jer neće da osvojite ovaj rov. Ne, s vama ne treba uopšte govoriti. Koji vas je kurac tjerao da rasturate ovu lijepu zemlju? Jel bilo mjesta za sve? Jel bilo mjesta za sve? Mi rasturili. Vi rasturili? Pa ti nisi normalna. Pa nismo mi htjeli da se odvajamo, nego vi. Pa normalno da smo htjeli da se odvajamo kad ste vi počeli rat. Pa vi ste počeli rat, vi ste htjeli da se odvajamo. Vi ste počeli rat. Ko je počeo rat? Ko je počeo rat? Mi smo počeli rat. Vi ste počeli rat. I na seri više stvarno ideš na kurac. Pička ti, materna. Aj napolje, vrš napolje. Ajde izlaz napolje. Vrš! Aj napolje. Pička, materna. Sklon se odatle. Bjež nazad. Bjež! Pa vidiš? Bjež nazad! Da vidiš sranja u Ruandi. Ti stvarno nisi normalan. Ne mogu da vjerujem. Šta je bilo? Sad ih je dvojica. Šta bulastiš? Idi zove komandira. Dobar dan. Dobar dan. Vous parlez français? Français, non? Non. English? Yes. Okay. We came for people. Yes. People, you know? Yes. People? Okay. Yes. People between lines. Yes, yes. Yes? Okay. Where are they? Yes, yes. Yes. Okay, d'accord. You understand nothing, je parie. Yes. You speak English? English? Ne. Français? Right. We are here for people between lines. People. Šta kaže? Ma nemam pojma, samo mu viči yes. Rata. Od početka ovog usranog rata. A ti, stari? Pa ne znam ni kako se zove. A ti si iz Banja Luke. Otkud znaš? Pa ja. Imao sam jednu trebu u Banja Luci. Sanja. Znam i ja jednu. Ova imala... A i ova je. Plava. Ja. Visoka. Ja. Ben iznad usta. Sanja Čengić. Pa išao s njom u školu. Ma ne seri. Majke. Cera. Ja. Zna onu Sanju iz Banja Luke što sam ti pričao? Ma sjajno. I šta je sad sa njom? Otišla vani. On vous deux vous remontez dans le véhicule. On peut savoir pourquoi? Oui, ma sleeve. Šta kaže? Kaže da moraju da idu. Hoćete vratiti? You'll come back? Ah non, my boss say we must leave. I'm sorry, I tried to come back. Pa i jo, blago nama kad od vas zavisimo.
If you want, I take you with me. Šta kaže? Kaže da možemo sa njim. A jel? Pa lijepo mu se zahvali. Recimo, nek ide u pičku materinu! Čiki, idi odavde. Da, nemoj što istrat. Idi odavde i dovedi pomoć. Wait. I'll come with you. Gdje ćeš ti? Idem sa njim. Ne ideš ti nigdje. Šta ću vam ja? Ti sve zakuo i lijepo bilo da ostaneš. Aj tvoji neće pucat na nas dok si ti ovdje. Obećavam ti da neće pucat. Lijepo sam ti rekao, ne ideš nigdje. Možeš me to upucat? Pucaj. Nemoj se zajebavat! No! Stop! Stop! Okay, stop! Stop! Okay, cool, no, arrêtez, stop! Baissez vos armes! Michel! Remonte! Jane Livingston, live from Bosnia. Oprostite. Can I make an interview with you? Mršu pičku maternu, samo si mi štit trebalo. Fucking Balkanian. What the fuck are you doing? Well, I just thought... Well, don't think. I'm the one who thinks around here. Do you speak a little English? Little. Yes? I can do interview with you. Roll. How do you feel? Okay. Do you feel tired? Yes. Was it you who put the mine underneath the other soldier? As he will be finished. But I think it's going to take a little while. Can we approach? No, unfortunately, for security reasons, I cannot allow that. Mojim nožem da me ubiješ, je li pička ti materna? Hey, merde! Quick, Tom! Jel to hvala što sam ti jutro život poštedio, a? Non, Sve ću vas pobit, svi ste isti! Sve vi lešnari. Snimate, a? Jel vas dobro plaćaju, majku vam jebem, zarađujete od naše muke? No!